Univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici u saradnji sa Erasmus Plus kancelarijom u Kosovskoj Mitrovici organizovao Erasmus Plus informativni dan u svečanoj sali rektorata. Prisutne predstavnike fakulteta i visokih škola pozdravili su prorektor za međunarodnu saradnju profesor dr. Goran Relić, programski menadžer u kancelariji Europske unije gospodin Stergio Stragoudas i saradnik u Erasmus Plus kancelariji gospodin Goran Lazić, koji je kroz nekoliko prezentacija izložio karakteristike novog Erasmus Plus programa za europsku saradnju u visokom obrazovanju. Posebno se osvrnuo na mobilnost studenata i profesora i detalje podnošenja prijava za buduće projekte u visokom obrazovanju. Također je bilo reči o naučnoj saradnji u okviru programa Jean Monnet. Univerzitet u Kosovskoj Mitrovici je uspešno sproveo 7 tempus projekata i trenutno na univerzitetu se sprovode 7 Erasmus Plus projekta izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju i 9 projekata međunarodne kreditne mobilnosti. Erasmus Plus program je nov program Evropske komisije. Čuli ste da je za period od 2014. do 2020. godine. Zašto na 7 godine? Zato što sve ono što se planira u okviru Evropske unije planira se po takozvanom programu Evropske perspektive, a to je jedan, da kažem, program koji je ekonomske prirode i uključuje financijska planiranja na 7 godina. Sam Erasmus Plus program je program koji u sebi objedinio 8 različitih programa Evropske unije ranije generacije koji su se sprovodili od 90. godine do kraja 2013. godine. Od 2014. godine, znači kad je započeo Erasmus Plus, u sebi je objedinio 8 različitih programa. Za neke od njih ste čuli, kao što je Tempus i Erasmus Mundus, tu su i Alpha i Edulink program, tu su i Youth in Action program, program celoživotnog učenja, Lifelong Learning program i Erasmus Mundus, takođe program preko kojeg su i naši studenti imali prilike da studiraju u inostranstvu. You know the Erasmus Plus office will very soon Erasmus Plus kancelarija će vrlo brzo započeti sprovođenje programa na većem nivou i značaj programa će se prilično osjetiti, verujem. Jednom kad odlučimo veće i raznovrsnije aktivnosti, mogućnosti koje će se otvoriti za vas će doneti, nadam se, još bolje rezultate. Dekan Fakulteta tehničkih nauka profesor dr. Nebojša Arsić prezentovao je 2 projekta koja će se realizovati u narednom periodu vezani za bezbednost saobraćaja i upravljanja vodnih resursa. Svi ovi projekti koje mi radimo su rezultat, da kažemo, naših kapaciteta unutar Fakulteta tehničkih nauka. To je jedna srećna okolnost da mi pod istim krovom imamo profile različitih struka, tako da možemo da konkurišemo i za saobraćaj, i za elektriku, i za ekologiju, i za mašinstvo, za građevinu, za arhitekturu, i to nam daje prednost u odnosu na jedan drugačiji vid organizacija, recimo kakav je u Beogradu, gde svaki pojedinačni fakultet mora da konkuriše za svoju usku oblast. I ta prednost se kod nas i vidi po rezultatima ovih selekcija, da mi maltene u svake godine imamo po neki uspešan projekat, ponekad dva, ponekad i više, i u kategoriji izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju K2 i K1 kad se radi o mobilnosti studenata i nastavnog osoblja, to je takozvana kreditna mobilnost. Uzimajući u obzir kompetentnost Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici, Erasmus Plus kancelarija poziva sve zainteresovane studente, nastavno i nenastavno osoblje i visokoškolske ustanove da iznesu svoje ideje i apliciraju za Erasmusov program.